za tekući dušik moja ruka je taj usijeli mač. Jer je razlika 250 stupnjeva. Kad ja gurnem ruku unutra, isto što se dogodi sa vodom kad gurnem mač unutra, jako zagrijem na brzinu tekući dušik i on ispali. I zato je ruka ostane visoka. Znači, banana, čava. Ne ide. Ovo vam je sada onaj mač iz Conana Barbari. Jel vidite sada vrenje? Znate svi da ako imate neke toplije i hladnije, onda toplina prolazi sa toplijeg tijela na hladnije. Ne? I ona daje stalno dovoljno topline. Pokušaj objasniti zakaj sada zaleđeno mogu zabiti. Izjednači se temperatura. Dobro, izjednačava se, onda postaje banana jako hladna. Znači, ovisno o temperaturi, svojstva tvari vam se budu skroz promijeniti. Kako bi se dogodilo ako balon stavimo u tek? Smanji. Na pumpa. Zrak je smanjen. Tak je, smanjili je svaka čast ako imate stakleno zvona. Sada ja mogu početi usisavati zrak ovim usisavačem. Kaj se dogodi s balonom? A vi promatrate. Ne. Samo se proširio. Zakaj? Radi o izjednačavanju tlakova. Znači tu zrak sišemo van, ovaj iz balona se jednostavno ima prevelik tlak i on se mora proširiti da smanji sebi tlak i izjednači se s ostatkom. To je to. I sada pazi kaj ja radim. Ja kroz ovu ruku vraćam njemu zrak iz dvorane. Čiribučiriba, balon je normalan. Ima jedna jako tužna priča o Tibetancima. A to je da oni ne mogu skuhati jaje. Recite mi zakaj. Kako je to moguće? Na koliko voda kuha? 100. Tlak su smanjili i voda je vrila na toj temperaturi. To je manji tlak, to na manjoj temperaturi zavrije voda. Smo rekli da nam treba 90 stupnjeva za skuhati jaje. Ako nama voda počne kuhati i počne isparavati na 85 stupnjeva, znači mi ne budemo nikad dobili vodu na 90 stupnjeva. Dakle, ne možemo dobiti vodu na toj temperaturi. Jel čuješ? Slušaj. Da sam ja smanjio količinu zraka unutra, znači išao sam prema vakuumu, prema uvjetima koji su u svemiru i već sam dobio to da se ništa nije čulo. Ako napravite ovo doma, riskirate to da mikrovalna pećnica se zapali, eksplodira, gori vam kuća. Znači, ovo ne radite doma. Isto tako, pri ovim eksperimentima stvaraju se neki otrovni spojevi koji ostaju u mikrovalnoj zalijepljeni za stijenke. Znači, mikrovalna pećnica, ovisno kad je upalimo, grije samo na točno određenim točkama unutra. Zato vam se vrti tanjur. Ovaj dio metala ću potopiti u vodu. Mikrovalna vam grije vodu i mastom. Znači, voda i mastom pokupe sve te mikrovalove koje u stvari vam zgriju hranu. E sad, kad bi ti mikrovalovi došli do metala, počne teći nekakva struja kroz njih i počne svašta letiti iz tih metala, točnije elektroni, i onda svijetli sve. Znači imamo manji tlak u žarulji, dakle manje čestica nego u zraku, i imamo žarnu nit. Svijetli žarulja sa puknutom žarnom niti koja nije uštekana u struju. A sad pazite ovo, vrh glave šibice će mi glumiti metal. Ajmo vidjeti. Ne budem, bez brige, ne budem. Dakle, svi ste vidjeli ovaj light show. E sad, brzina svjetlosti je konačna, završna, najveća brzina koju iko može ikad postići. U roku od pola minute ja tu brzinu izmjeriti ovo. Rećemo da su 2 čuvara udaljena točno za pola valne duljine i znamo frekvenciju mikrovalne koju smo dobili tako da smo pročitali na uputstvu. Sad uništavamo jednu savršeno dopuću pladu znanost. Tanjur koji se vrti, inače će se zagrijati na par mjesta. To je to. Kad izmjerimo udaljenost između te dvije točke gdje smo zgrijali, to pomnožimo s 2 i pomnožimo s frekvencijom.
To je to. I dobijete brzinu svjetlosti. Ne biste vjerovali, rezultat koji dobijemo tu vam je nekakvih, ako se točno sjećam, 310.000 km. To drop a veil, if I have, how could I fail? Did I feel the consequence? tekući dušik. I sada želim da iz zemljopisa prepoznate koja je to pojava. Gejzir. Gejzir. Točno. Voda. Na koliko ona stupnjeva? 25. 20. Okay. Ona je isto kao i mi jako vrela za tekući dušik i daje jako puno toplinu. Bravo.